činjenica da onda i kada se dijagnosticira nešto kao poremećaj iz autističnog spektra, vi imate problem što nemate gdje dijete da uputite. Mi u Sarajevu smo jedna od organizacija koja nudi rad sa djecom, znači mi imamo preko 130 mališana, ali imamo ih kontinuirano na listi čekanja. Znači sad već imamo opet 30 mališana koji čekaju na red, koji čekaju na šta. Što više čekamo, što to je lošija situacija. Što se ranije počne raditi s mališanima, tu su bolji uopšte svi rezultati vezani za unapređenje njihovog nivoa funkcionisanja. Tako da u Bosni i Hercegovini bi se moglo reći onda na više načina da se krše njihova prava i